Prava, prava. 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 Prava, prava.
Oh, but I'm
Go, go, go.
Thank you.
pokračujem, povedz. Hodi! Haš! Breki lep! Boli! Da se
Thank you.
gole, jest 1-0. Ja.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Kaži raz, po, dopojeni! Kaži raz, da ga voli! Pod poljadu! Hej, poju, tobe! Thank you.
Ahora no es mucho.